Ray-Ban Cloudmaster Aluminium 3507 u kombinaciji boje 136/N5 u veličini 51. Ovaj model rađen je u kombinaciji crne mat verzije sa zelenim staklom. Kao što možete da vidite, na samom staklu nalazi se Ray-Ban B. U pitanju je polarizovana varijanta, rađena od kaljenog mineralnog stakla, dostupan u trećoj kategoriji za trgovanje.